Dobro večer, moje ime je Branko Dakić i pratite novosti televizije K3. Vijesti dana. Sutra konstitutivna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske na kojoj će se znati ko će imati većinu za formiranje vlasti. Vrata Evrope i dalje otvorena za Bosnu i Hercegovinu, poručio danas Jonathan Moore. U Beogradu bez protesta pred turskom ambasadom. Putin poručio da neće biti doživotni predsjednik. U Prnjavoru otkrivena ploča Poljacima koji su ovdje živjeli do 1946. godine. Vrijeme sutra, slično današnje. U Banja Luci će sutra biti održana konstitutivna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske na kojoj će svečane zakletve položiti novoizabrani poslanici kao i predsjednik Republike Milorad Dodik te potpredsjednici Josip Jerković i Ramiz Salkić. Na sjednici bi trebalo da bude izabran i predsjednik te potpredsjednici parlamenta, konstituisano radno predsjedništvo te verifikovani mandati poslanika. Centralna izborna komisija BiH poslanicima će dodijeliti sertifikate u prostorijama Narodne skupštine. U Narodnoj skupštini Srpske u periodu od 2014. do 2018. godine SNSD će imati 29 poslanika, SDS, PUP i Srpska radikalna stranka Republike Srpske 24, DNS, Napredna Srpska i Srpska radikalna 8, PDP 7 te Koalicija Domovina, NDP i Socijalistička partija po 5 poslanika. Na konstitutivnoj sjednici Narodne skupštine biće donesena i odluka o broju potpredsjednika parlamenta Srpske i njihovom izboru. Na sjednici bi trebalo da budu usvojena i dva zaključka kojim se pokreću inicijative za izbor delegata u Domu naroda parlamenta BiH i Vijeću naroda Republike Srpske. Nešto malo manje od 24 časa ostalo je do početka konstitutivne sjednice Narodne skupštine Republike Srpske. Dani iza nas bili su poprilično dramatični i pored niza informacija koje su se u javnosti plasirale, oba su suprotstavljena politička tabora, postavlja se pitanje ko od njih ima većinu potrebnu za izbor rukovodstva parlamenta. Velika je nervoza u političkim blokovima, ali i u javnom mnjenju. Velika su i očekivanja. Milorad Dodik i Marko Pavić juče su ponovo saopštili da imaju potrebnu skupštinsku većinu. Biće lako formiranje, potrebna većina za formiranje organa skupštine ima i potrebna većina za formiranje vlade postoji. Naš koalicioni sporazum treba da bude realizovan već od ponedeljka kada je zakazana Narodna skupština Republike Srpske. Dodik je dva dana ranije saopštio da ima podršku 44 poslanika, među koje je ubrojao i dva mandata stranke Napredna Srpska i još dva mandata iz opozicionih redova. Ipak, kamen spoticanja tokom cijele sedmice bila je upravo stranka Napredna Srpska i njen lider Adam Šukalo, koji je odlučio da spas traži od drugih, jer DNS nije želio da mu ustupi mjesto delegata u Domu naroda parlamentarne skupštine BiH. Kada je gospodin Šukalo postavio uslove koje DNS nije mogao prihvatiti, mi u ovu priču idemo sa gospodinom Đurđevićem koji je ovdje prisutan. Šta će biti sa Šukalom, to vam ja ne mogu reći, to pitajte njega, ali je činjenica da više nije potreban za većinu u Skupštini. Zašto mi tražimo delegate? Vrlo konkretno, znači da ne bi dozvolili da se Republika Srpska i Bosna i Hercegovina blokira u određenom pravcu. Ne dozvoljavamo da se neko poigrava bilo koji politički blok sa našom sudbinom. Sa sudbinom svih građana, molim vas, sa sudbinom svih građana Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Šukalo se očigledno poigrao malo i sa političkim kolegama, ali i javnosti. Samo dva dana nakon što je najavio pregovore i sa ostalim političkim partijama, sastao se sa liderom SDS-a Mladenom Bosićem, od koga je dobio punu podršku. Razgovarali smo o mogućnosti učešće u vlasti i što se tiče Srpske demokratske stranke, mi tu nemamo nikakvih problema. Smatramo da vrlo lako možemo da se dogovorimo sa svakom od stranaka kako da podijelimo taj teret nove vlasti koja bi trebala da ima težak zadatak provođenja reformi koje vrlo često nisu politički popularne. Očigledno je da to sve bilo uzalud jer se Šukalo prema riječima lidera SNSD-a i DNS-a ipak priklonio njima. S druge strane, u Savezu za promjene tvrdi da su 100% sigurni u svojih 35 poslanika i da se ni jedan od njih neće priključiti suprotstavljenom bloku kao što je to učinio Vojin Mitrović. U Savezu za promjene ističu da su ubijeđeni da će Napredna Srpska podržati njihov blok kao i to da će to učiniti još najmanje dva poslanika iz suprotnog tabora.
Bez obzira što u Savezu demonstriraju ubjeđenost da će dostići brojku 42 poslanika, oni u ovom trenutku imaju sigurnih 40, dok su još plivajuća 4 poslanika koji, kako stvari stoje, ni sami nisu sigurni na koju će stranu. U Banja Luci je danas održana sjednica izvršnog odbora Glavnog odbora Saveza nezavisnih socijaldemokrata. Nakon sjednice predsjednik izvršnog odbora Nebojša Radmanović obratio se novinarima te potvrdio da koalicija koja je do sada vršila vlast na nivou Republike Srpske ima skupštinsku većinu od 42 poslanika za formiranje vlasti u Srpskoj u naredne 4 godine. Kada je u pitanju Republika Srpska, mogli ste da pratite ovih mjesec dana, a i prije toga, našu saradnju sa koalicionim partnerima koja traje već 10 godina. Mi je nastavljamo i zajedno sa DNS-om i socijalistima i još nekim poslanicima večeras smo konstatovali da imamo većinu, dakle 42 poslanika, bez domovine. I to bez domovine naglašavam posebno jer je to razlika u odnosu na onaj drugi blok u Republici Srpskoj. Kad je u pitanju Bosna i Hercegovina, obavljajući razgovore na principu ravnopravnosti koji SNSD zahtijeva i mislim da građani od nas to traže, nismo prihvatili stavove političke partije iz Sarajeva koja je mislila i misli i danas da treba potpuno da vlada Bosnom i Hercegovinom. Dakle, naši razgovori sa SDA-om bili su neuspješni, to odbili smo njihovu mnogo blažu koncepciju nego što su prihvatili neki drugi iz Republike Srpske. Mi mislimo da se vlast na nivou Bosne i Hercegovine mora konstituisati od pobjednika u entitetima i međunarodima. A Evropska unija spremna je da pomogne Bosni i Hercegovini na euroatlantskom putu, ali političari treba da pokažu spremnost i zrelost za dogovore i napredak, rekao je danas u Sarajevu šef misije OSCE-a u Bosni i Hercegovini Jonathan Moore. Bosna i Hercegovina već godinama traži članstvo u Evropskoj uniji. Ova pitanja nisu riješena, to je svima jasno, kao i da je to cilj Bosne i Hercegovine, kazao je šef misije OSCE u BiH Jonathan Moore, govoreći na današnjoj sjesi Kruga 99. Govoreći o Bosni i Hercegovini, Moore je kazao kako jedan od problema leži u činjenici velikog broja nezadovoljnih građana koji žive unutar države. Nažalost, to je situacija koja ne ide veoma brzo naprijed. Ima puno nezadovoljnih ljudi širom Bosne i Hercegovine. Ja sam to vidio i svojim očima. Ne samo mislim o žrtvama poplava i klizišta, nego o frustriranim ljudima, o nezaposlenim ljudima. Ova zemlja ima, kao što znate, puno problema. Vi ste dobro spomenuli situaciju i u regiji. Bilo je puno napredaka i u Hrvatskoj, i u Srbiji i drugdje. Moore je naglasio da je vidljiv napredak balkanskih zemalja na putu ka Evropskoj uniji te pozitivno ocijenio i inicijativu Berlina i Londona. Nije to pitanje neka visoke politike, nego kakav je život svaki dan. Znači, ukoliko imaju i ekonomske probleme, posljedice tih prirodnih događaja, ali običan čovjek koji hoće da zna da svoje djeca imaju dobru šansu za posao, za obrazovanje i tako dalje. A i to jeste i prioritet za međunarodnu zajednicu, jasno u ovom prijedlogu ili inicijativi, to je i cilj Evropske unije. Šef misije OSCE-a kazao je kako je nerealno očekivati da Bosna i Hercegovina postane članica Evropske unije preko noći, te da u BiH zbog toga postoji takozvani euroskepticizam. Jasno što Evropska unija ima visoke standarde, jasno što su njihova vrata otvorena procesi proširenja Evropske unije još uvijek traje. Ima i više kandidata za članstvo u Evropskoj uniji. Nije to nešto za sutra dan. Možda jedan od razloga da postoji takozvani euroskepticizam, što neki ljudi sanjaju da sutra dan će Bosna i Hercegovina biti članica Evropske unije. Situacija nije takva. Poruke koje stižu iz Evropske unije su skoro identične. Evropska unija je spremna da pomogne Bosni i Hercegovini na evropskom putu, ali je sve u rukama političkih elita u zemlji. Da li ćemo u narednom periodu ubrzanim koracima krenuti ka Evropi ili ćemo i dalje kaskati za zemljama regiona, bit će poznato veoma brzo.
Cijene goriva na pojedinim pumpama u Bosni i Hercegovini od ovog vikenda niže su i do 30 feninga po litru nego prethodnih dana, a pad cijena goriva na svim pumpama u zemlji očekuje se tokom narednih dana. Pad cijena na BH tržištu nafte uslijedio je nakon pada cijena barela na svjetskom tržištu, koje je za oko 30% niže nego početkom godine i u novembru se kreće oko 75 dolara po barelu. Iz G Petrola, koji upravlja Gazpromovim pumpama u BiH, potvrdili su za agenciju Patria da su cijene goriva na njihovim pumpama snižene. U nekim dijelovima Bosne i Hercegovine, kao što je Bijeljina, cijena dizela je čak i ispod dvije marke, što je najniža cijena litre dizela zabilježena u Bosni i Hercegovini posljednjih nekoliko godina. Adam Pristaš iz Laktaša preminuo je usled srčanog udara vozeći Toyota RAV, koja je pritom sletela i udarila u drvo u mjestu Boškovići na putu Prnjavor-Banja Luka. Iz okružnog tužilaštva Banja Luka potvrdili su da se tragedija dogodila prekuče oko 13 časova, nakon čega su uviđaj obavili pripadnici policijske stanice za bezbjednost saobraćaja Banja Luka, zajedno sa dežurnim tužiocem okružnog tužilaštva Banja Luka. Vozač nije imao nikakvih povreda koje se mogu povezati sa saobraćajnom nezgodom. Uzrok je srčani udar, kazali su u okružnom tužilaštvu Banja Luka. A ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Dragan Bogdanić i direktor banjalučke firme Krajina Lijek Milenko Damjanović potpisat će sutra ugovor o nabavci opreme za domove zdravlja Doboj i Šamac. Riječ je o nabavci opreme za službu hitne pomoći i laboratoriju Doma zdravlja Doboje i medicinske opreme za 5 ambulanti porodične medicine Doma zdravlja Šamac, saopšteno je iz Ministarstva zdravlja i socijalne zaštite Srpske. Ministar Bogdanić će u istom terminu sa direktorom firme Zidart iz Mrkonjić grada Damirom Milićem potpisati i ugovore za sanaciju ambulante porodične medicine Omarska Doma zdravlja Prijedor, te izgradnju novog objekta ambulante porodične medicine Dubovik Doma zdravlja Krupa na Uni. Uprkos najavama desničarskog pokreta 1389, danas nije bilo protesta ispred ambasade Turske u Beogradu, u Krunskoj ulici, povodom ubistva navijača Crvene zvezde Marka Ivkovića u Istanbulu. Protest je trebao da bude održan u podne, tako da su pripadnici snaga bezbjednosti, državne institucije i ambasade u centru grada bili zaštićeni. Najprije je bilo najavljeno da će se demonstranti oko 12 sati okupiti kod turske ambasade, pa zatim ispred zvezdine Marakane, ali se, kako je javio Tanjugov izvještač sa lica mjesta, u to vrijeme okupila manja grupa, uglavnom mlađih navijača, koji su ubrzo odustali od organizacije protesta i razišli se. Bilo je i nezvaničnih najava da će se oni okupiti kod hrama Svetog Save na Vračaru, pa ispred zgrade vlade Srbije i zatim kod crkve Svetog Marka, ali niko se nije pojavio. Specijalni međunarodni sud za ratne zločine na Kosovu biće smješten u Holandiji, a formiranje tog suda ne može da se očekuje prije ljeta sljedeće godine, rekao je ambasador Holandije na Kosovu Robert Bosch. Holandija je pozitivno odgovorila na zahtjev za formiranje tog suda, što je u skladu sa njenim nastojanjima da bude svjetski centar pravosuđa, ali za rezidenciju tog projekta najprije potrebna odluka Kosovske skupštine, rekao je Bosch za RTV21. On je dodao da, međutim, institucionalna politička blokada na Kosovu utiče na vremenske rokove za formiranje tog suda, jer se taj sud ne može oformiti bez ustavnih promjena i skupštinske odluke. Bosch je naglasio da je prvi korak odluka o formiranju specijalnog suda koju mora da donese Kosovska skupština, a tek poslije te odluke sklapa se sporazum sa Holandijom. Lider građanske inicijative Srbija, demokratija, pravda Oliver Ivanović, koji je već 10 mjeseci u pritvoru u Kosovskoj Mitrovici, rekao je da će mu početak suđenja biti određen na statusnoj konferenciji zakazanoj za 2. decembar. Na statusnoj konferenciji zakazanoj za 2. decembar bit će utvrđen datum početka suđenja, ali realno je očekivati da prvo ročište bude održano do nove godine ili eventualno odmah u januaru 2015. godine, rekao je Ivanović za Novosadski dnevnik. Oliver Ivanović optužen je da je 1999. godine u Kosovskoj Mitrovici počinio ratni zločin nad civilnim stanovništvom. Srpsko ime se piše i pamti 1000 godina. Isto toliko Srbi pamte da nema generacije koja je odbila da brani slobodu, izjavio je ministar u vladi Srbije Aleksandar Vulin na svečanoj akademiji povodom 70 godina oslobađanja Kosovske Mitrovice. Srbi su kroz istoriju uvijek bili na pravoj strani i tako će biti i sa sadašnjom generacijom, poručio je ministar za rad, zapošljavanje i boračka i socijalna pitanja Aleksandar Vulin.
Dodao je na svečanoj akademiji povodom 70 godina od oslobađanja Kosovske Mitrovice u Drugom svjetskom ratu da Srbe određuju dvije riječi, sloboda i dužnost, i da nema generacije u istoriji srpskog naroda koja je odbila da brani svoju slobodu i nije razumjela šta je dužnost. I nema generacije u istoriji srpskog naroda, već 1000 godina se piše i pamti srpsko ime i srpski jezik i srpsko pismo i srpska država, već 1000 godina Srbi pamte i 1000 godina nije bilo generacije koja je odbila poziv da brani svoju slobodu i koja nije razumela šta je to dužnost. E pa neće biti ni naša. Vulin je naglasio da Srbi nikada nisu griješili i u izboru kada ih je istorija pitala na koju će stranu. Srbi nikad nisu pogrešili u izboru, uvek su bili na pravoj strani. Srpski narod i srpska država uvek su bili na pravoj strani i makoliko posvađani i nesložni umeli da budu kada je istorija postavljala najteže od svih pitanja. Da li si spreman da platiš cenu za slobodu i da li si spreman da platiš cenu za istinu i da li si spreman da platiš cenu za pravdu? Srbi su uvek ispravno odgovorili, cenu plaćali i bili na strani istine i bili na strani slobode i bili na strani pravde. Vulin je podsjetio da je prije 70 godina iz Kosovske Mitrovice združenim snagama protiran fašizam, zapitavši se da li je fašizam napustio Kosovo i Metohiju, Evropu, svijet, jer, kako je objasnio, fašizam nije zastava, oznaka na rukavu, knjižica, čak nije ni jedna država ili armija. Vulin je istakao da je fašizam mjeste kada se ne zna ko je pobio srpsku djecu na rijeci Bistrici u Goraždevcu, kada za hiljade ubijenih Srba postoji samo dvije sudske presude, kada stotine hiljada protiranih osoba nema mjesta za povratak. Hrvatski predsjednik Ivo Josipović najavio je danas da će Hrvatska na sjednici Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija sredinom decembra predstaviti svoje stavove o javnim istupima Vojislava Šešelja i zatražiti preduzimanje mjera. Pripremamo nastup u kome ćemo svima prezentovati i Savjetu bezbjednosti i od njih tražiti da u okviru svojih nadležnosti preduzmu mjere koje imaju, rekao je Josipović u razgovoru sa novinarima. On kaže da su u tom smislu obavljene konsultacije sa hrvatskim ambasadorom pri UN-u. Komentarišući izjave zvaničnika Srbije da predsjednik Srpske radikalne stranke nije bitan politički faktor, Josipović je ocijenio da Šešelj možda i nije prevelik politički faktor, budući da je teško bolestan, ali da je problem njegova ideologija. Pratite novosti televizije Katrija u nastavku ponovo o domaćim temama. U predvorju Katoličke crkve Svetog Ante Padovanskog danas je svečano otkrivena spomen ploča Poljacima koji su živjeli na području opštine Prnjavor od 1894. do 1946. godine. Svečanosti su prisustvovali gosti iz Poljske, potomci starosjedilaca, predstavnici ambasade Poljske u Sarajevu, predstavnici opštine Prnjavor, kao i brojni Poljaci koji i danas žive na području naše opštine. Prnjavor je nadaleko poznat po bogatstvu nacija koje na ovom prostoru žive i institucije su sve svjesnije koji je potencijal tih vrijednosti danas kroz kulturno-umjetničku saradnju i ekonomsko uvezivanje. Na ovim prostorima trenutno živi peta generacija potomaka Poljaka. Njihovi primarni ciljevi su očuvanje tradicije i običaja te oživljavanja onoga što je zaboravljeno. Upravo radi toga, danas je u Prnjavoru u predvorju Katoličke crkve Sveti Ante Padovanski svečano otkrivena spomen ploča Poljacima koji su živjeli na području opštine Prnjavor od 1894. do 1946. godine u tadašnjim župama Devetina, Gumjera, Kunova, Novi Martinac, Rakovac i Stara Dubrava. Ova spomen ploča, kako on hoće da kaže, je to veliki trak u vremenu koji obilježava duhovni život ovih Poljaka koji su preko 50 godina živjeli ovdje na ovim prostorima na pokrajini Prnjavor. Prnjavor kao Prnjavor i prije 100 godina i danas uvijek je jednostavno ima razumijevanje i ponosi se time što ovdje i danas živi, a i živjelo je mnogo naroda. Ovo je zaista jedan fin trenutak za istoriju, a inače sve ovo što se dešava između Poljaka i ovdje nas u Prnjavoru je dio istorije. Ja kao odbornik nacionalne manjina strašno sam zadovoljan i drago mi je što su Poljaci koji su rođeni ovdje u
Bosni i Hercegovini, odnosno u našoj opštini Prnjavor i okolnim mjestima, došli ovdje da postave ovu ploču, da se prisjećaju svojih roditelja, da se prisjećaju sami sebe. Ja sam jako ponosan na ovu spomen ploču koja je podignuta baš znači, u našoj opštini, pošto i Poljaka imaju u drugim opštinama i živjeli su u drugim opštinama, ali baš znači, odlučeno da u našoj opštini bude ovdje podignuto ovdje u našoj župi. Pa mi smo ovdje rođeni i ovdje je naš zavičaj, a zavičaj se ostavlja, a ne zaboravlja i zato mi tu dolazimo. A vuče nas, inače, vuče nas čežnja, čežnja za tim mjestima, naših narodnim mjestima. I tu tražimo da nađemo proljeće svog života, da nađemo tragove naših bivših rodnih kuća. Prema sada dostupnim podacima, Poljaci se na područje bivšeg Prnjavorskog sreza doseljavaju 1892. godine. Tu se zadržavaju do polovine 20. vijeka kada iz matične zemlje dobijaju poziv da se vrate na stara ognjišta. Ostalo je zapisano da su odlazeći govorili: mi smo ljudi sa dva srca, jedno nam je u Poljskoj, a drugo u raspjevanoj Bosni. Po povratku u pradomovinu, najveći broj ih se naselio u Boloslavjec, sa kojim je Prnjavor potpisao i povelju o bratimljenju. Trenutno na području opštine Prnjavor živi oko 200 Poljaka. Broj seksualnih zlostavljanja na godišnjem nivou u Republici Srpskoj ne prelazi 5, ističu u policiji Republike Srpske. Međutim, ovaj broj nije relevantan jer postoje slučajevi koji nikada ne budu prijavljeni. Najveći problem su preblage kazne za pedofile. Nema značajnih problema na našim prostorima u oblasti dječje pornografije, navode nadležni, što je rezultat i preventivnih aktivnosti poput radionice prevencija i borba protiv seksualnog iskorištavanja i dječje pornografije na internetu, koju su u Banja Luci organizovali MUP Republike Srpske i instrumente Evropske komisije za tehničku pomoć i razmjenu informacija. 6 godina maksimalna izrečena kazna u Srpskoj za seksualno zlostavljanje djece. Anđelko Đokić, bivši socijalni radnik Banjalučkog centra za socijalni rad, za gnusni pedofilski zločin na maloljetnim dječacima dobio je preblagu kaznu zatvora. Jedan saučesnik kažnjen je sa godinu, dok se drugi izvukao na bolest. Jednako odvratan zločin dogodio se i prije 3 godine u Derventi, gdje je kod Samira Skelića pronađeno čak 212 CD-ova i na njima više od 2 miliona fotografija te 7000 video snimaka dječje pornografije. Dobio je zatvorsku kaznu od svega 4,5 godine. Maksimalnu kaznu od 20 godina niko nije dobio. Do sudova je da li će te sankcije primijeniti u nekom minimalnom ili maksimalnom odnosu, ali obzirom da se tu opet sudi našim građanima, upitno je koliko je sad policija treba oko toga da da sad mišljenje je li to u redu ili nije u redu. Do prije nekoliko godina nismo uopšte imali u krivičnom zakonu navedena krivična djela, pa je zato izmijenjen. U policiji Srpske sigurni su da sa ovih prostora nema pristupa stranicama na kojima se objavljuje dječji i pornografski sadržaj koji bi bio predmet sankcionisanja. Ističu da broj krivičnih djela nije zabrinjavajući. Desi se 4-5 slučajeva, za svaki javnost bude obavještena, tako da ja mislim na ovaj broj stanovnika da to nije uopšte zabrinjavajući, mada svaki taj, da kažem, zločin je toliko gnusan da on zasigurno nas svakog zabrine, taman da se jedan desi u 10 godina, on jako ružno djeluje. Veliko krivično djelo predstavlja postavljanje samih snimaka zlostavljanja na internet. U Sloveniji su kazne od 6 mjeseci do 15 godina zatvora. Tamo bilježe između 300 i 400 slučajeva seksualnog zlostavljanja djece. Netko ima u svojoj kolekciji, znači ovi pedofili imaju u svojoj kolekciji između, ne znam, 100 ovih snimka ili barem milijun. A po drugoj strani, kod nas se podrazumijeva sa statističkom jedno krivično djelo. Tako da morate znati, statistika baš nije pravi pokazivatelj ovog stanja, nego koliko snimka ima neko u svojoj posesti, šta on sa tome radi. Kao i svuda u svijetu, spriječiti pojavu ovih djela je zasigurno nemoguće, ali je moguće svesti na minimum određenim radionicama, informisanjem djece, roditelja, nastavnika, profesora i drugih, kako se zaštititi od pedofila na internetu, ali i sredini oko nas. Najvažnije od svega, pedofile kazniti maksimalnim propisanim kaznama. Ribolovci, članovi Prnjavorskog sportskog ribolovnog društva Ukrajinski cvijet, organizovali su danas akciju pošumljavanja u ribolovnoj zoni jezera Drenova. U isto vrijeme u toku je i privođenje kraju sanacije izlova šmulja.
Ribolovna zona jezera Drenova nije uređena onako kako bi trebala biti, smatraju prnjavorski ribolovci, članovi sportsko-ribolovnog društva Ukrinski cvijet i sportsko-ribolovnog kluba Invalida Prnjavor. Uređenje ovog područja biće prioritet budućeg rada članova ova dva udruženja. Šumsko gazdinstvo Prnjavor doniralo je sadnice smrče i crnog bora, a u planu je i stavljanje u funkciju objekta koji bi služio za potrebe ribolovaca. Danas smo planirali da zasadimo oko 400 smrče na području koje odgovara, znači za tu sadnicu. Tu imamo stručnu pomoć ljudi iz naših ribara koji su šumari i danas ćemo to završiti, a planiramo još, znači, jednu akciju ove jeseni da zasadimo oko 300 sadnica crnog bora. To je malo kamenitiji dio obale, tako da mislimo da će tamo to da uspijeva. Mi smo stupili u kontakt sa direktorom vodovoda da nam ustupi, da napravimo sebi jednu, da kažem, zgradu, jednu prostoriju gdje će se okupljati i da se može sakriti od kiše, a ujedno svake godine kad imamo manifestacije ovdje se radi, pravi se šatori, tu gubimo 5-6.000 maraka godišnje, a to bi moglo napraviti jedan objekat u 24 sata, taj se objekat mogu ukloniti ako bi smetalo vodovodu, odnosno vodoprivredi. Tako da smo stupili u kontakt sa direktorom vodovoda i imamo odobrenje i u tom pogledu saradnje na visokom nivou. Ovih dana privodi se kraju ovogodišnji sanacioni izlov šmulja iz jezera Drenova. Ova vrsta čini mnoge probleme plemenitim vrstama u jezeru, tako da je udruženje dobilo dozvolu resornog ministarstva za izlov ove vrste. Ove godine sezona izlova bila je dobra. Izlovili smo preko 2,5 tone šmulja i krajem novembra mi završavamo s ovogodišnjim. Vjerovatno na osnovu rezultata i na osnovu pokazatelja kakvi su ove godine bili, računamo da taj sanacioni izlov normalno uz konsultaciju sa stručnim ljudima nastavimo i na godinu da bi na neki način očistili jezero od šmulja koliko se može, naravno nikad se to ne može u potpunosti očistiti, da bi obezbijedili mrijest i rast plemenitih vrsta ribe i normalno imali jezero poribljeno sa onim vrstama koje nama odgovaraju, a ne sa šmuljom. U jezeru Drenova može se naći som, smuđ, tostolobik, babuška, deverinka, bijela riba. Na jezeru se održavaju brojna takmičenja i kupovi, tako da će u narednom periodu sve snage ribolovaca biti usmjerene ka uređenju ribolovne zone. U Republici Srpskoj danas je preovladavalo pretežno sunčano, ali prohladno vrijeme. Temperatura se kretala od 7 do 12, na jugu do 17 stepeni. Meteorolozi za sutra najavljuju slične vremenske prilike. U Republici Srpskoj Federaciji BiH sutra će preovladavati sunčano i prohladno vrijeme. Jutarnja temperatura od minus 2 do 3, na jugu do 7, u višim predjelima oko minus 4, a najviša dnevna od 7 do 12, na jugu do 17, u višim predjelima oko 5 stepeni Celzijusovih. Jutro će biti hladno uz malu ili umjerenu oblačnost, dok će na istoku i sjeveru oko rijeka i po kotlinama biti maglovito. Tokom dana bit će sunčano uz malu ili umjerenu oblačnost, a samo ponegdje će magla se zadržati tokom dana, na jugu sunčano i toplije. Vjetar slab, istočni i sjeveroistočni, na jugu slaba do umjerena bura. Informacijom o vremenu završavamo novosti. Hvala za pažnju i prijatno večer. Sutra konstitutivna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske na kojoj će se znati ko će imati većinu za formiranje vlasti. Vrata Evrope i dalje otvorena za Bosnu i Hercegovinu, poručio danas Jonathan Moore. U Beogradu bez protesta pred turskom ambasadom. Putin poručio da neće biti doživotni predsjednik. U Prnjavoru otkrivena ploča Poljacima koji su ovdje živjeli do 1946. godine. Vrijeme sutra, slično današnje.